Skupština evropskih regijoh najvekša mreža regijoh u Evropi. Každý rok še otrimuje u jednej zo regijoh članicoh i pošvecena je odredzenoj temi. Toho roku tema multikulturalnost, multietničnost i multijazičnost, regionalna rozličnost jak preduslovije za socioekonomski rozvoj. Ana Tomanova-Makanova, podpredsjedateljka Skupštine Autonomnej pokrajini Vojvodine i predsjedateljka internoho organizacijnoho odboru Ljetnej akademiji, upoznala novinarov zos programu akademiji na kotri budu učastovac vece jak 100 mladi zos šitskih časov Evropi, kotri zos prepodavačami, fahovcami, političarami i predstavnikami međunarodnih institucijoh budu bešedovac o regionalnej rozličnosti u kontekstu rozvoju Evropi. Cela Evropa funguje na základe regionov, znamená, môžu nám byť dobrí lobisti, môžu nám byť partneri pri písaní rôznych projektov a dokonca môžu nám sami pomôcť a napísať projekty, ktoré my možno nevieme, nemáme odborníkov. Znamená, to je jedna šanca, ktorú treba teraz využiť. Ovde živi više od 26 različitih nacionalnosti, svi živimo skladno i to je, ja mislim, jedna vrednost koja sigurno nekim evropskim regijama i evropskim državima tragaju za takvim jednim modelom. Mi ćemo taj model njima prezentovati tokom naredne nedelje na glavnim panel diskusijama. Programa še bude odvivac u Novim Sade, Srimskih Karlovcov, Kovačici, Bilim Blatu, Carskej Bari, Subotici i Beogradu. Na prepodavanju u Skupštini Autonomnej pokrajini Vojvodini budu učestvovac i Miroslav Keveždis, predzavoda za kulturu Vojvodini i Aleksej Kiš-Juhas, asistent na oddeljenju za filozofiju na Filozofskim fakultetu u Novim Sade.